koji je trebala žrtvovati Pashu, posta Isus Petra i Ivana reče: hajdete, pripravite nam da blagujemo Pashu. Kad dođe čas, sjede Isus za stol i apostoli s njim i reče: svom sam dušom čeznuo ovu Pashu blagovati s vama prije svoje muke, jer kaže vam, neće je više blagovati dok se ona ne završi u kraljevstvu Božjem. I uze čašu, zahvali i reče: uzmite i razdijelite među sobom, jer kaže vam, neću više piti od roda kršova dok kraljevstvo Božje ne dođe. I uze kruh, zahvali, razlomi i dali im govoreći: ovo je tijelo moje koje se za vas predaje, ovo činite meni na spomen. Tako i čašu pošto večeraše govoreći: ova čaša novi je savez u mojoj krvi koja se za vas proliva. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Slava tebi, Kriste. Isuse, ko ljudski smrti u srpninu prešao sa svijeta poslije. Daj da i mi po otajstvu Euharistije pređemo s tobom u vječnu slavu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Isuse, ti nam u euharistijskom slavlju pripravljaš to, Božje riječi i sto svoga tijela i krvi. Daj da od te hrane rastemo u spoznaju i ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Isuse, ti nas pozivaš na djelatno sudjelovanje u svetoj misi. Daj nam revnosti u slušanju Božje riječi i blagovanju Tvoga tijela i krvi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Isuse, ti si nam po svojoj smrti i uskrsnuću darovao Duha Svjetova za oproštenje grijeha. Nek nam euharistijsko otajstvo bude na trajno pomirenje s Tobom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, mukom i uskrsnućem slavno si prešao da svog svijeta Otca. Daj da po slavljenju tajstva Tvoje muke i uskrsnuća u Euharistiji postanemo njegovi dionici, da živiš i kralješ vijeke vjekova. Amen. Od kuge glada i rata, Isuse Kriste. nek dobrota Tvoja, Gospodine, bude nad nama. Šta se u tebe uzdamo, Gospodine, usliši molitvu moju. i vapaj moj tebi da dođe. Blagoslovi Gospodine Bože, svemogući ovo mjesto, da budom njemu zdravlje, čistoća, podivna pijekost, poniznost, dobrota i blagost, potpuno izvršavanje zakona i zakladivanje Bogu Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. I nek ovaj blagoslov ostane na ovome mjestu i na njegovim stanovnicima sada i uvijek. I blagoslov Boga Svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga, tako na vas, na plodove zemlje i od tovaca. Naših ljudi
Čitanje prve poslanice Svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, čaša blagoslovna koju blagoslovljamo nije li zajedništvo krvi Hristove? Kruh koji lomimo nije li zajedništvo tijela Hristova? Budući da je jedan kruh, jedno smo tijelo, mi mnogi, da svi smo dionici jednoga kruha. Riječ Gospodnja. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Gospodin je pastir moj, ni učenja ne oskudjevam, na poljanama zelenim, on mi daje odmora. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Na ruke me tiha ne vodi i krijepi dušu moju, stazama zdravim on me upravlja, radi svoga imena. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Vlada mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Boj štab i palica tvoja, utjeha su meni. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Braće i sestre, Bog nam je u Isusu Hristu dao kruh neba za vječni život.
Gospodine, Tvoj nam je Sin kao kruh potreban za vječni život. Vas da čeznemo za tim kruhom života. Molimo Te. Svim pričesnicima obećao si uskrsnuće u posljednji dan. Po pričesti Tvoga tijela postajemo dionici Tvoga uskrsnuća. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ti nam naređuješ da se prije pričesti ispitamo. Treba da uvijek čiste duše pristupamo Tvome stolu. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Bože, Ti nas u euharistijskom slavu hraniš tijelom i krvlju svog Sina, daj da po primanju toga tajstva postanemo dionici njegova uskrsnuća. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Od svakoga zla. Oslobodi nas, Gospodine Isuse Hriste. Dobrota Tvoje, Gospodine, bude nad nama. Kao što se u Tebe uzdamo. Gospodine, usliši molitvu moju. I vapaj moj k Tebi da dođe. Stanovnike polja i plodove zemlje, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.